saradnji sa Domom zdravlja pružamo potporu, da tako kažem, Domu zdravlja, imajući u vidu da radiološka dijagnostika i laboratorijska dijagnostika pripade opštoj bolnici Pirot. Što znači da svi pacijenti koji prođu COVID ambulantu Doma zdravlja i koji su sumnjivi na COVID budu upućeni kod nas na dodatno ispitivanje. Pacijenti koji nemaju neke značajne nalaze vraćaju se izabranom lekaru na dalji tretman, a pacijenti koji imaju indikacije za hospitalizaciju bivaju zbrinuti u opštoj bolnici Pirot. U protekloj nedelji bilo je takvih 36 pacijenata. Nadalje, pacijenti koji se primaju u opštoj bolnici Pirot testiraju se brzim dijagnostičkim testovima u cilju usmeravanja terapije i daljeg njihovog tretmana. Svi pacijenti koji su pozitivni na brzim serološkim testovima testiraju se na dijagnostičke PCR testove i u zavisnosti od nalaza ostaju u opštoj bolnici Pirot ili se upućuju na tretman ustanovu višeg ranga Klinički centar Niš. U toku prethodnog prošlog vikenda, za zadnje znači 3 dana, 52 pacijenata je testirano u opštoj bolnici Pirot na brze testove. Samo 2 pacijenta su pozitivna, odnosno imaju IgM antitele i ime je danas urađen PCR test. Trenutno u opštoj bolnici Pirot na grudnom udaljenju imamo 2 pacijenta sumnjiva na COVID. Oba pacijenta su iz Dimitrovgrada. Na osnovu nalaza, kao što sam rekao, koje budemo dobili, nastavit ćemo dalje tretman, odnosno bit će tretirani u opštoj bolnici Pirot ukoliko se ne dokaže PCR-om prisustvo COVID virusa. U slučaju pozitivnog nalaza bit će upućeni u ustanovu višeg ranga.